Jeste li ikad imali potrebu u svoj mail ubaciti gumb koji vašeg potencijalnog kupca vodi na neku stranicu ili dokument? U ovom videu objašnjavam kako se to može napraviti korištenjem isključivo Googlovih alata. Najprije kreirajmo jedan gumb. To ćemo napraviti u Google crtežima, odnosno Drawings. Otvorimo aplikaciju Drawings. Promijenimo veličinu stranice. Sada ubacimo odgovarajući oblik. Formatirajmo ovaj oblik, odnosno gumb. Potom idemo na datoteka, preuzmi i odaberemo PNG. I gumb je izrađen. Idući korak je da otvorimo jedan prazan Docs dokument. Primijetit ćemo da nam se na vrhu dokumenta pojavljuju neke opcije. Odaberimo skica e-poruke. Ako to ne vidimo, otiđimo na umetni, sastavni elementi i odaberimo skica e-poruke. Sada pripremimo tekst poruke. I dodamo gumb tako da odemo na umetni, slika, prijenos s računala i odaberemo sliku gumba. Sada ubacimo link na gumb tako da odemo na umetni, veza i upišimo URL i kliknimo primijeni. Sada ubacite sebe u primatelja i kliknite ovaj gumb. Pokrenut će se slanje maila iz Docs dokumenta. Dakle, vidimo, otvara se Gmail. Sada uradite sljedeće. Otiđite ovdje na 3 točkice i odaberite Templates, Save Draft as Templates, Save as New Template, nazovimo ga gumb. Sada zatvorimo dijaloški okvir i otiđimo u naš Gmail. Kliknite Nova poruka i iz predložaka odaberite gumb. Pošaljite sebi ovaj mail radi testiranja. I što možemo primijetiti? Ovaj gumb je klikabilan. Želite li još ovakvih trikova? Pretplatite se na naš kanal, lajkajte ili nam pišite.